Za vernike Srpske pravoslavne crkve u toku je Božićni post, jedan od 4 velika godišnja posta. Traje 40 dana, zbog čega se naziva malom četrdesetnicom. Post nije samo uzdržavanje od masne hrane, već je vreme kada čovek pronalazi meru u svemu, izražava zahvalnost Bogu, pronalazi mir i suzdržava se od loših misli i dela, kaže jerej Milan Kačarević. Treba napomenuti da suština i smisao posta nije u onome što često čujemo šta ne treba raditi u vreme posta. Dakle, post nije negacija, već post treba da bude potvrda naše ličnosti. Dakle, pitanje je kakvi ćemo mi da budemo posle tog posta. Post je jačanje naše volje, post bi trebao da bude odsecanje i borba sa našim strastima, a postna hrana, naravno, u svemu ovome jeste jedno sredstvo koje će nam pomoći da dođemo do tog cilja, a taj cilj jeste susret sa Gospodom našim Isusom Hristom. Dakle, da očistimo našu dušu i naša srca i da kao nekada pastiri u Vitlejemskoj pećini dočekamo Gospoda Isusa Hrista i da se On rodi u našoj duši i u našem srcu koje treba da bude očišćeno od strasti, od greha, da bude pometeno. Ovaj post je ustanovljen da bi se vernici pre dana Hristovog rođenja očistili pokajanjem i molitvom, kako bi čista srca, duše i tela mogli da dočekaju Sina Božjeg. Božić, dakle najradosniji hrišćanski praznik, jedan je od 12 velikih gospodnjih praznika. Na Božić Sin Božji postaje jedan od nas, rađa se kao dete. Dakle, Bog svog Sina šalje u svet da bi postao jedan od nas, da bi pokazao ljudima da je On Božji Sin, ali s druge strane i ono što je najvažnije, da bi čitavu ljudsku prirodu od rođenja pa sve do smrti, čitav ljudski život da bi osvetio i prineo na dar Bogu Ocu. Tokom ovog posta ulje i vino dozvoljeni su svim danima, osim sredom i petkom. Poslednja sedmica pred Božić posti se strožije, bez upotrebe ribe i ulja, sa povrćem spremljenim samo na vodi.